Sjedinjene države pozdravljaju spremnost nove vlade u Beogradu da nastavi dijalog sa Prištinom i da primeni sporazume postignute za vreme prethodne vlade. Saopštio je na jučerašnjoj konferenciji za novinare u Međunarodnom prescentru u Njujorku pomoćnik državnog sekretara Philip Gordon. Rešavanje otvorenih pitanja u međusobnim odnosima, naglasio je američki zvaničnik, ključno je za napredak dve zemlje ka članstvu u Evropskoj uniji. Balkan je bio jedna od važnih tema tokom diplomatskih aktivnosti američkih zvaničnika na marginama 67. zasjedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, uključujući i susrete sa brojnim balkanskim liderima i evropskim partnerima, saopštio je na konferenciji za novinare u Njujorku pomoćnik državnog sekretara Philip Gordon. We've said many times that Europe can't be complete until the Western Balkans are... Ponovili smo više puta da Evropa ne može da bude celovita dok se ne okonča integracija Zapadnog Balkana i mi snažno podržavamo taj cilj. To je također bio ključni aspekt razgovora sekretarke Clinton sa visokom predstavnicom Evropske unije Catherine Ashton. Ključni deo toga je naša podrška odnosima Kosova i Srbije i dijalogu. Gordon je dodao da je Vašington ohrabren nedavnim odlukama srpskih vlasti da primijene određene sporazume koji su sa Prištinom postignuti za vrijeme mandata prethodne vlade, prvenstveno u pogledu učešća Kosova u regionalnim organizacijama i integrisanog upravljanja granicama. Pozdravljamo saopštenje srpske vlade da kada Srbija sklopi sporazume, onda bi ih trebalo ispoštovati i implementirati. I to je ono što očekujemo od njih da urade. Također ih pozivamo da rade sa nama i Evropskom unijom na odnosima sa Kosovom, što je ključno za put obe zemlje u Evropsku uniju koji podržavamo. Da bi došlo do napretka, neophodno je međutim prevazići očigledne razlike u pogledu sjevera Kosova, poručio je američki zvaničnik uz napomenu da Amerika snažno podržava suverenitet i teritorijalni integritet Kosova. Mislimo da je vlada Kosova posvećena poštovanju prava svih svojih građana, uključujući i Srbe na severu, srpske kulturne i verske objekte i značaja nivo samouprave za Srbe koji žive na Kosovu. I za put Srbije ka članstvu u Uniji neophodno je da se to prihvati. Pomoćnik državnog sekretara naglasio je da Sjedinjene države podržavaju spremnost nove vlade u Beogradu za nastavak dijaloga na visokom političkom nivou i da se nadaju da dvije zemlje mogu da postignu napredak.